Dragi moji prijatelji, sve vas pozdravljam. Želio bih samo da napravimo kratak osvrt na prošlu emisiju kada sam govorio o ulasku našeg Gospoda Isusa Hrista kroz uteluljenje, kroz rođenje u ovaj svet. I onda sam naglasio jednu bitnu misao i želim da vas podsjetim, samo ako ste gledali tu emisiju, da svaki čovjek da je mogao da bira način svog rođenja, mesto ili vrijeme, svakako bi izabrao nešto najbolje što se može pronaći u ovome svetu. Ali Isus je upravo bio jedina osoba koja je mogla da izabere. Nijedan čovjek to ne može. Niko nije od nas postajao pre rođenja. Ali Isus je bio jedina osoba koja je mogla da izabere jer je postajao od pre postanja sveta kao večna reč koja je bila kod Boga i koja je bila Bog. Sećate se, Bog beše u Hristu, Bog se javio telu. Isus je rekao, ja sam pre nego se Avram rodio i on je tačno isplanirao i vreme i mesto i način svog rođenja. I tu se otkriva neverovatna Božja poniznost. Sećate se, Isus nije izabrao palatu, Isus nije izabrao neki raskoš, neko bogatstvo kao mesto, lokaciju, izabrao jednu štalicu. I to sve govori o njegovoj skromnosti i poniznosti, ali tu se, dragi moji, krije jedna lekcija koja obuhvata to carstvo Božje i koja se proteže kroz cijelu Hristovu službu dok je bio u zemaljskom životu, o tome ćemo upravo sada govoriti. Isus je izabrao najnižu poziciju da bi otišao ispod nas, da bi nam mogao služiti. Isus je bio na ovome svetu sluga slugama. Sam Isus je rekao, ja nisam došao da vi meni služite, nego ja sam došao da služim vama i da mnoge ljude spasim. Čak se u jednom trenutku sećate, to ću govoriti u sljedećoj emisiji, sago da opere noge učenicima. To je bila uloga sluge u domovima koji je imao zadatak da dočeka goste, da se sagne i da im opere noge od prašine i tako dalje. To su takvi bili običaji. Isus je želeo i kroz taj običaj da da nama ljudima jednu lekciju, da se greh, da se sila tame, da se carstvo sotone, može pobediti jedino suprotnim delovanjem od onoga kako je izazvao Sotona sam greh, kako se greh pojavio, a to je oholost. Oholost koja je izvor svakog greha pobeđuje se kroz poniznost. I ona je utkana, ona je žila kucavica carstva Božjega. I mi smo pozvani, dragi moji, da idemo istim putem. Hajde da sklonimo taj veo, tu zavesu sa Hristovog karaktera koja je godinama, stotinama godina nazad nabacivana na njegovu ličnost. Hajde da to razotkrijemo i da Isus izađe ponovo pred ljude ovoga sveta u svojoj blistavosti karaktera koja otkriva Božju ljubav, Božju poniznost i Božju službu radi našeg spasenja. Ako smo mi hrišćani, a to znači mi kažemo hrišćani smo jer želimo da idemo za Hristom, naš život mora oslikavati život Isusa Hrista. To znači da smo njegovi učenici. Jer Isus nije samo pričao, nego je on postao to što je pričao. On se utelovio. Isus je bio utelovljena ljubav koju su učenici tog vremena mogli opipati, mogli vidjeti svojim očima i posmatrati kako Isus svojim primjerom i životom daje lekciju ljudskom rodu. To je ono, dragi moji, što je zapisano u Bibliji, to je ono što ja želim da ponovo otkrijem, jer kao što sam rekao, stotinama godina unazad običaji, tradicije, rituali i mnogo filozofiranja i mnogo teologoziranja, ili kako bih rekao, izvinjavam se ako sam pogrešio izrazu, ali šta god to sve bilo je sakrilo, poklopilo, bacilo jednu posebnu senku na Hristov karakter. A on je tako predivan. Jedino što može da privuče danas grešnika i da ga menja jeste otkriven karakter Sina Božjega koji privlači, koji je neodoljiv. Kada sam ja to shvatio, to je mene privuklo, to je mene slomilo, to je moj ego bacilo u prašinu, jer ko sam ja, grešan čovjek, smrtan, da budem ohol i ponosan kad je car slave, Sin Jahve, Gospod Isus Hristos, ostavio svoj presto koji je delio sa Ocem, ponizio se, utelovio se, to je tajna. Mi ne znamo kako je on ušao. Duhom Svetim je Marija začela. Mi to ne možemo razumjeti i Bog nam i ne otkriva jer smo plitki i ne možemo to shvatiti. Ali Isus je ušao u ovaj svet i svojim životom odricanja, žrtve, skromnosti pokazao nama kakvi mi treba da budemo.
Poniznost ne znači da gledamo u zemlju i da smo tako sve nešto, kako bih rekao, tako ponizni i tako. Ne, poniznost je stav duha, a to je da ljubiš i da si spreman da primiš uvrede, ali da ne mrziš, nego i dalje da ljubiš, jer si svestan da su ljudi robovi greha i ne čine oni greh, niti te vređaju zato što hoće, nego zato što su robovi greha. A ti, pošto si prosvjetljen Duhom Svetim, pošto si naučen i pošto slediš Isusa Hrista, onda ćeš ljubiti bezuslovno. Tako se, dragi moji, ulazi u Carstvo Božje. Mnogi ljudi danas hoće da znaju budućnost, hoće da znaju ovo, hoće da uđu u ovo i ono, ali njihov jezik pokazuje da nemaju rodove duha. Znaju da vređaju, znaju da budu oholi, znaju da budu nasilni, ali, dragi moji, mi se moramo toga osloboditi ako hoćemo da uđemo u Carstvo Božje. I sada, konačno, dajem odgovor. Zašto Isus Hristos, pošto je bio u telu, bio je 100% Bog, ali je bio i čovjek, ljudsko biće, nije učinio ni jedan greh? Gdje je bila njegova sila? Mnogi će reći, pa dobro, on je bio Bog. Da, ali ako je bio Bog i oslanio se na svoje božanstvo, onda nam ne bi mogao biti primjer. Onda ga mi ne bi mogli slediti i ne bi ga mogli pratiti. I ne bi mogli ispuniti tekstove na koje nas je on pozvao. Drugim rečima, Isus bi postavio standard vrlo visok koji je nedostižan nama grešnim ljudima. A upravo se tu krije predivna istina. Isus je bio kao i mi, kušan u svemu osim greha. Hajde malo da razmišljamo u tom pravcu. Zašto Isus nije učinio greh? U čemu je bila tajna njegove sile ako znamo da se odrekao svog božanstva i došao je da bude ponizan do same smrti, poslušan i pokoran očevoj volji? U svemu se oslanja oca. Evo, na samom početku, da bismo imali tu misao vodilju, pročitat ću dva teksta da vam pokažem da se Isus nije oslanjao na svoje božanstvo i svoju silu, nego se u svemu oslanjao na oca. Recimo, ima mnogo tekstova, evo nekoliko. Evanđelje po Jovanu 17. poglavlje, ajde recimo 4. stih kaže: ja tebe proslavih, Oče, na zemlji, posao svrših koji si mi dao da radim. Znači, kako Isus proslavi oca, posao je završio koji mu je otac dao da čini. A šta mu je otac dao da čini? Pa sve što je Isus radio bilo je očeva volja. Isus nije radio ništa, a da to nije bilo očevo volje. Evo možda još jedan tekst, recimo Evanđelje po Jovanu 14. poglavlje, kaže, recimo Isus odgovara Filipu, Isus mu reče: toliko vreme sam s vama i nisi me poznao, Filipe, koji vidi mene, vidi oca, pa kako ti govoriš, pokaži nam oca. Zar ne veruješ da sam ja u ocu i otac u meni? Reči koje vam govorim, ne govorim od sebe, znači Isus kaže, ja ne govorim po svojoj volji, nego otac koji stoji u meni, on tvori dela. Verujte meni da sam ja u ocu i otac u meni. Ako li meni ne verujete, verujte mi po tim delima. Zaista, zaista vam kažem, koji veruje mene, dela koje ja tvorim, i on će tvoriti, i veća će tvoriti od ovih, jer ja idem k ocu. I ključna misao jeste, kako je moguće da ti i ja tvorimo dela koje Isus stvorio? Ne samo to, nego kako je moguće da tvorimo i veća dela od ovih. Pazite, ovo su reči Isusa Hrista. Isus uvijek govori istinu. Isus je nelažni Bog. Mene ovo zanima, ja sam ovo proučavao, to ću sada podeliti sa vama, a vi dopunjavajte, vi još razmišljajte, ja vam dajem samo jedan osnov ili temelj. Ne možemo sve obuhvatiti zbog vremena. Dragi moji, Isus je objavio izvanrednu rečenicu svojim učenicima pre nego što je otišao s ovoga sveta, pre nego što je bio razapet. I on je jako dobro znao šta govori. Tu se krije sila evanđelja. Tu se krije ona istina koju sam pre nekog vremena, ne znam ni u kojoj emisiji, podelio sa vama, kada sam govorio da nismo više robovi, nego smo sinovi. Ako smo sinovi, onda smo dobili vlast i silu, da imamo jači autoritet i veću silu od sile greha. Ne moramo više biti robovi. To su predivne istine. U Jovanu 14.12. Isus je izjavio dve rečenice. Prva, rekao je: koji veruje mene, dela koja ja tvorim i on će tvoriti. Koji veruje mene, pazite, odnosi se na svakog vernika. Isus nije ovo rekao samo apostolima i nije njima rekao samo dajem vam ovu vlast, nego ovo se odnosi na svakoga koji veruje. Ako si ti koji veruješ u Isusa, to se odnosi na tebe. Ako sam ja koji verujem u Isusa, to se odnosi na mene. Dragi moji, ako si ti jedan od njih i ako ga ti veruješ, ovo što Isus govori
u Evanđelju po Jovanu se odnosi na svakog verujućeg čovjeka. Šta je Isus rekao? Koji vjeruje mene, dela koje ja tvorim i on će tvoriti. Drugim rečima, Isus kaže i ti možeš tvoriti dela koja on tvori. Isus je uvijek govorio istinu, on nikada nije slagao i Isus ne bi ovo rekao, dragi moji, da to nije moguće. Moguće. Ja sam prije par godina tek počeo neke stvari da shvatam. Da shvatam da mi prihvatanjem Isusa Hrista ne samo da imamo ličnost i osobu koju vjerujemo i za koju iskazujemo da je naš Bog, naš spasitelj, nego to donosi radikalnu promjenu u naš život. Mi imamo silu i moć veću od kneza ovoga svijeta, jer ga Isus pobjedio u telu. Zato je uzeo telo i krv, kaže apostol Pavel Rima 2, da smrću satra onoga koji ima državu smrti. To sam više puta rekao. I on nam daje tu vlast, kaže dade mi se svaka vlast. I onda kaže daje vam vlast. Isus nam vlast predaje zato što je oteo autoritet i vratio ga nama. Oteo ga od Sotone. Živio je kao drugi Adam u potpunosti poslušan očevoj volji i popravio sve ono gdje je prvi Adam pao. I zbog te poslušnosti Isusu se dade svaka vlast kao drugom Adamu, a on to daje meni i tebi. Zato je došao na ovaj svet u telu. Dragi moji, ovo rasklinkava, ovo uzdiže Hrista koji je bio vekovima u prašini, koji je bio vekovima pokriven velom tradicije, običaja i rituala, gdje je skrenuta pažnja sa ove predivne istine na nešto što je ljudsko, na običaj, tako da je gdje nema sile, nema života večnoga. Hajde, dragi moji, hajde da uzdignemo zajedno, hajde da damo napor da svi se udružimo i da širimo ovo, da prenosimo ovu vest, jer ovo je spasonosna vest. Zašto? Zašto ovaj tekst sam ostavio kasnije da pročitam? Jer sam znao u kom pravcu ću vam govoriti i sada zapazite. Ovo je život večni da poznaju tebe, jedinoga, istinitoga Boga i koga si poslao Isusa Hrista. Šta je život večni? Poznanje Boga. U kom pravcu? Pa poznanje njegove volje i njegovog karaktera. Ali, dragi moji, kada je njegova volja i njegov karakter bio stotinama godina prekriven ljudskim zapovjestima, običajima, tradicijama, vidite kako đavo se mudro postavlja, jer zna da se krije tu sila. I kada čovjek otkrije ovu istinu, i kada ga ova istina obuzme, i kada počne više da se moli, i kada počne više da slavi Hrista, čak i u vrijeme nevolja, čak i u vrijeme teških bolesti. Bio sam u posetama, dragi moji, ljudi se raspade od raka, ali on ne kuka. On ne pita Bože zašto me ovo snašlo, nego on slavi Boga i kaže Bože samo mi daj snagu da mogu ostati veran, da te mogu proslaviti jer ti ćeš me podignuti iz praha, daćeš mi proslavljeno telo jednako slave Hristove. To je evanđelje. Zašto je evanđelje radosna vest? Pa evo zbog ove istine je radosna vest. Zato što je Isus Hristos došao i doneo carstvo. Carstvo se propoveda po celom danas svetu. I Biblija kaže kad se bude carstvo Božje propovedalo po celome svetu, onda će doći posledak. To je jedan od najvećih znakova Hristovog drugog povratka. Ako sam ja jedna mala sitnica u toj priči, ako si ti deo te priče, hajde da se udružimo, jer to proslavlja našeg Gospoda Isusa Hrista. Idemo dalje. Ono što je ovdje fascinantno, ne samo da ćemo tvoriti veća dela, dela kao što je Isus stvorio, nego sam Isus kaže i veća. Pa ja ne znam ni da li mogu da radim ono što Isus radio, a kamoli da radim veća dela. Pa to Isus je izgovorio, to je istina. Ali mene zanima u kom pravcu to znači. Šta to znači? Šta ovo znači? Koje je to dela Isus činio? I šta je to što ćemo ja i ti činiti, a veće od onoga što Isus učinio? Dragi moji, možda će neko pomisliti, pa čekaj, Isus je nahranio 5000 ljudi. Isus je hodao po vodi. Tačno, to su bila njegova dela. I on je učinio mnogo drugih dela. Podigao je Lazara iz groba, lečio je gubavce, isterivao je demone, opraštao grehe. Isus je činio mnogo, mnogo zaista dela koja otkrivaju njegovu božansku prirodu. Ali na čega Isus misli kada kaže da ćemo raditi dela koje on radio? Da li možemo recimo ovako iskazati jednu frazu? On se pokoravao volji Božje.
Zašto je činio mnoga čuda? Zašto je radio ovo ili ono? Zato što se pokoravao očevoj volji. Drugim rečima, ako je otac želeo da hoda po vodi, on je hodao po vodi. Ako je otac želeo da zagrli gubavca, Isus je to uradio. Ako je otac želeo da Isus oprosti ženi koja je uhvaćena u preljubu, Isus je to uradio. Ako je otac želeo, i to je bila njegova volja, da Isus opere noge učenicima, Isus je to radio. Njegova dela su bila dela poslušnosti, kao što smo čitali, otac koji stoji u meni, on tvori dela. Ja ne činim ništa od sebe. Znači, apsolutna poslušnost i pokornost očevoj volji učinila je da je Isus činio mnoge čudesne stvari. Dakle, kada Isus rekao da i mi možemo raditi dela koje on činio, time je želeo reći da i mi možemo slušati sve što je volja Božja za nas. U onoj meri, dragi moj prijatelj, sada dolazimo do te predivne istine, u kojoj si spreman da slušaš volju očevu, u toj meri ćeš raditi dela Božja, dela čudesna, dela koje proslavljaju našeg Gospoda Isusa Hrista. Evo recimo jedan primjer. Ako Božja volja za tebe nije da vaskrsneš mrtve, pa ti ne možeš nikog vaskrsnuti. To je jasno kao dan. Ako je očeva volja za tebe da nahraniš 5000 ljudi, ti ćeš to raditi bez problema. Zato što ti Bog daje silu, zato što je to njegova volja. Stvar je u tome šta je očeva volja. Isus je učinio sve što je bila Božja volja za njega. Recimo, prvih 30 godina Isusove službe, Isus nije učinio ni jedno čudo. Isus nije nahranio 5000 ljudi, Isus nije nikoga vaskrsao i Isus nije hodao po vodi. Ali kada je učinio krštenje, kada je bio pomazan Duhom Svetim, očeva volja je bila za te 3,5 godine službe da radi sve ono što je danas zapisano i što čitamo. Dakle, mogli bi da kažemo, dela koja Isus činio bila su dela poslušnosti očevoj volji. A kad Isus rekao da dela koje on činio i mi možemo činiti, to znači, dragi moji, bukvalno sve. Sve što je u Božoj volji za tvoj život ili za moj život, ti definitivno možeš učiniti. Šta je ključno, dragi moji? Da se predamo Bogu, našem Ocu Nebeskom, u ime Hristovo, i da smo spremni da slušamo očevu volju. Kada se to dešava u našem životu, tada ćemo činiti ono što je Bog ugodno. Šta je to? Ne znam, ali Bog ima plan sa svakim od nas. Recimo, u Delima 2 i u mnogim drugim tekstovima se kaže da su učenici činili mnoga čuda i činili dela očeva, bili poslušni Ocu Nebeskome isto kao što Isus to radio u vreme svoje službe. Ako je otac želeo da apostoli iscele nekog bolesnika, oni su to učinili u ime Hristova. Ako je Bog želeo da podignu neku mrtvu osobu, oni su to mogli da urade zato što je to bila Božja volja u tom trenutku da bi se proslavilo njegovo ime. Kada je Sveti Duh došao i ispunio ih, primili su i silu da čine dela koje Isus učinio. E sada, u Jovanu 14.12 kaže da ćemo činiti i veće. Šta sad to znači, dragi moji? Šta sad Isus je time hteo da kaže da ćemo činiti ne samo dela koje on činio, nego ćemo činiti i veća? Šta je to veće od onoga što je Isus učinio? I onda Isus kaže, jer ja idem ka Ocu svojemu. Šta se desilo kada je Isus otišao Ocu svojemu? Biblija jasno kaže, poslao je Svetog Duha. Sveti Duh je tada na dan Pedesetnice došao da živi u srcima ljudi i omogućio im je život sile i poslušnosti. Vidite, hajde da navedem samo jedan primjer. Nakon 3,5 godine propovedanja svojim učenicima, Isus nije mogao dok je bio na zemlji da učini da samo 2 učenika budu jednaki, da budu, da kažem, da postanu jedno. On se molio u Jovanu 17 da svi budu jedno kao što smo ja i otac jedno, kaže Isus, i tako da svi budu jedno. Međutim, oni su još uvijek bili razdeljeni. Oni su se još uvijek borili za prvo mesto. Oni su još uvijek mislili ko će biti najveći u carstvu Božjem. Oni nisu postali jedinstveni, nisu postali jedno. Iako je Isus bio s njima i on se molio za to jedinstvo. Ali, dragi moji, mi danas kada propovedamo i kada se desi u našem životu
da su dve osobe se pomirili, da su postale jedinstvene, da su postali jedno, mi smo učinili veće čudo od onoga što Isus čini na ovoj zemlji, jer Isus kaže činit će ti veće, a to je delovanje Duha Svetoga. Kad Isus bio na zemlji, Sveti Duh još nije ušao u toj meri u srce učenika. Jer da je Duh Sveti ušao u toj meri u srce učenika, oni bi već tada bili jedno, oni bi bili jedinstveni i oni bi imali tu zajednicu koju su imali na dan pedesetnice, kada se izlio Duh Sveti. Nakon 50 dana Sveti Duh je došao i pošto je Sveti Duh sada došao da prebiva u srcima ljudi, sada, dragi moji, postoji to veće delo. Ljudi su postali jedinstveni. Kad su postali jedinstveni, izašli su iz gornje sobe i u sili su propovedali o Hristu, o carstvu i pozivali narod da se pokaju. Ako čitate, recimo, Rimljanima 8. glavu 3. 4. stih, tu su predivne reči koje nam govore šta je to što Bog može učiniti za nas. Inače, evanđelje je vrlo praktično. Vidite, ja verujem da je cijela Biblija data za jedan praktični život. Biblija nam nije data za teološke debate. Biblija nam nije data za filozofiranja. Biblija nam nije data za neka nadmudrivanja. Biblija nam je data za jedan jednostavan, praktični život. Šta čitamo u Rimljanima 8. glavi 3. 4. stih? Jer što zakonu beše nemoguće. Zašto? Pa jer beše oslabljen telom. Svi smo mi zgrešili, izgubili smo slavu Božju. Mi ne možemo, zakon je svet pravedan i dobar, i mi ne možemo kao grešnici održati taj zakon. I šta je Bog učinio? Bog je učinio da nam da Duha Svetoga. Bog je učinio da nam da mesno srce. I Bog je učinio u Isusu Hristu da nam da pobedu i snagu nad grehom. U toku 4000 godina ljudski rod je opadao u svojoj telesnoj snazi, umnoj moći i moralnim vrednostima. Hristos je uzeo na sebe nemoći grehom oslabljenog ljudskog roda i jedino na taj način je mogao da spasi čoveka. Znači, Isus nikada nije učinio greh. On nije imao želju da čini greh, ali se odupro da ne bude iskušan, da ne bude onaj koji će sagrešiti. I time nam daje, dragi moji, silu. Evo, kako je moćan ovaj tekst u Jovanu 16. glavi 33. stih. Kaže, ovom kazah da u meni mir imate, u svetu ćete imati nevolju, ali ne bojte se, dragi moji, ne bojte se, jer ja nadvladah svet. Nemojte se bojati, uzdignite se iznad svih ovih informacija. Nemojmo dozvoliti da vesti, informacije, mediji koji svaki dan seju neke strahote, neke sumnje i tako dalje, obuzmu naše misli. U nama je veći od ovoga sveta. U nama je onaj koji je pobedio ovaj svet. I ja njega želim da proslavim i danas. Želim da ga uzdignem. Isus je moj spasitelj. Isus je tvoj spasitelj. Isus je naš spasitelj. A kad je Isus sa nama, kad je Bog sa nama, ko će na nas? Kaže sam apostol Pavle. E sada, Bog nije obećao da će nas učiniti, dragi moji, bezgrešno savršenima na ovoj zemlji, nije postala ni jedna osoba na zemlji koja hoda u bezgrešnoj savršenosti osim Isusa Hrista. Ni Pavle, ni Petar, sve su to bili grešni ljudi, ali ljudi koji su težili savršenstvu, ljudi koji su želeli da budu sve sličniji Bogu. I to je taj rat, dobar rat ratovah, trku svrših, veru održah. Dakle, meni pripremljen vijenac, kaže, znači, još ne mislih da dostigoh, kaže apostol Pavle, sežem se prema gornjem zvanju. Znači, naš život je život da budemo što sličniji Hristu, da se sežemo ka tom gornjem zvanju i to je naša borba. I to je ono što ne smemo nikako ispustiti. Evo, ja verujem, ako sve više budemo posmatrali Isusov život i ako se budemo oduševljavali njegovim karakterom, kojeg otkrivenog pronalazimo izvorno u reči Božjoj, karakter koji nije prekriven velom i teretom ljudskih zapovesti, običaja, tradicije, nego onako kako je zapisano, kako je izašlo iz Hristovih usta
i kako je izašlo iz usta apostola. I zato kažem, dragi moji, ako hoćemo ono izvorno čisto evanđelje, samo idemo 2000 godina unazad. I tu nema ništa od onoga što se uvuklo u hrišćansku crkvu u zadnjih 2000 godina i što je sakrilo taj predivni Hristov karakter, nego imamo otkrivenog, razotkrivenog Hrista koji nam se objavio u svojoj lepoti. Biblija kaže da će Sveti Duh raditi nešto u nama ako želimo i ako posmatramo život Isusa Hrista. Ovo izvanredno obećanje je zapisano 2. Korinćanima u 3. poglavlju 18. stihu. Hajde da budemo deo ovog obećanja. Kaže, nama koji ne gledamo na ovo što se vidi, nego na ono što se ne vidi. A ovo što se vidi je za vreme, a ono što se ne vidi je za večnost. Mi se preobražavamo iz običaja u običaje Gospodnjim duhom. Znači, mi postajemo slični Hristu ako u njega gledamo. Ako gledamo ovaj svet, potonućemo. Ako se ispunjavamo mislima ovoga sveta i sadržajem koji nam se plasira, bez tog nekog kritičkog stava prema svim tim stvarima, mi ćemo potonuti, ugušit će nas. Znači, toliko je negativnih informacija i toliko je lažnih informacija da je čovjek zbunjen, čovjek, dragi moji, više ne zna šta da veruje. Ne zna više šta je istina. I s mene da pitate sada šta je istina kad su u pitanju neke aktualne teme, ja bih rekao, braćo i sestre, ja ne znam šta je istina. Stvarno ne znam. Jedni govore ovo, jedni govore ono, i ovi imaju dokaze za ovo, ovi imaju dokaze za ono. I ljudi su zbunjeni. I sad mi dolazimo do nekog trenutka da nešto odlučimo, da se postavimo na ovu ili onu stranu i čovjek ne zna. Zato hajde nekako da nam Bog da mudrosti, da gledamo u Hrista, da se pripremamo za Carstvo Božje, jer ovaj svet će proći. Ali mi ne želimo da budemo neizbalansirani. Dok imamo tu eskatološku nadu, mi danas živimo još uvijek i mi želimo da budemo izbalansirani hrišćani, da budemo normalni. Jeste, mi imamo nadu, mi govorimo o Hristovom dolasku, ali mi treba da budemo normalni roditelji, da vodimo naše porodice, da budemo vredni na poslu, da budemo izbalansirani u tim našim razgovorima, da ne budemo napadni. Znači, s jedne strane, mi se oduševljavamo i ovaj svet to ne razume, ali mi ne smemo dozvoliti da odemo u neki fanatizam i samo to, a da zaboravimo da danas živimo. Jer to je na neki način i poziv našeg Gospoda Isusa Hrista. Da budemo ljudi, da budemo čovjek, da budemo moralni. I to je ono što će privući druge ljude da krenu za Isusom Hristom kada vide naše živote. Ponekad možda ćemo biti mi, naš život, jedina Biblija koju čitaju ljudi ovoga sveta. Zato je bitno da to što pričamo, da to što verujemo, da tako živimo, da to bude usaglašeno. I na kraju krajeva takav je bio život Isusa Hrista. Evo, ja bih ovdje stao. Gospode, preobražavaj me u obličje Hristovo. Gospode, ispuni me Duhom Svetim. Neka, ovo bude upravo i kratka molitva za kraj ove emisije. A već u sljedećoj emisiji razmišljamo o smrti našeg Gospoda Isusa Hrista i o tom putu Via Dolorosa, put Getsemani. Idemo na krst i posmatramo našeg poniznog Gospoda Isusa Hrista kako umire radi našeg spasenja. Neverovatna ljubav. To je sam vrhunac njegove poniznosti. U ovoj emisiji smo razmišljali o njegovom životu koji je u svemu bio u pokornosti očevoj volji i zato što je u potpunosti bio poslušan očevoj volji, nije učinjen jedan greh, proslavio je oca, završio je svoj posao i onda kaže tekst ovdje, evo želim da podelim sa vama, a sada proslavi ti mene oče u tebe samoga slavom koju ima doh u tebe pre nego što je ovaj svet postao. Evo, neka se ovo desi u našem životu, da jednoga dana i naš nebeski Otac može nas proslaviti, jer smo mi sada na ovoj zemlji proslavljali njega. Svakom dobro želim, neka vas dragi Bog blagoslovi, vidimo se uskoro u novoj emisiji.